Mašinski fakultet u Beogradu ugostio je mlade šahiste. Online prvenstvo Evrope za kadete i juniore po standardnom tempu igre održava se od 15. do 21. oktobra. Organizator je Evropska šahovska unija. Učesnici su podeljeni u 14 kategorija, a Srbiju predstavlja 30 mladih šahista. Počeo sam jako rano sa oko 4,5 godina jer su i moji roditelji igrali šah i oni su me naručili, tako sam ja krenuo onda. Koliko dugo imaš titulu Intermajstora? Pa već jedan 2 ili 3 mjeseca čini se. Sad skoro sam dobio. Koliko često učestvuješ na takmičenjima? Pa često, verovatno svakih mjesec, dva kad ima takmičenje, ali dosta često godišnje. Takmičenje se odvija na 3 lokacije u Srbiji, u Beogradu, Novom Sadu i Nišu. Predsjednik Šahovskog saveza Srbije i novoizabrani dekan Mašinskog fakulteta na otvaranju prvenstva obratili su se takmičarima. Ove godine je Evropska federacija odlučila da se održi ovako, to se zove hibridno takmičenje, gdje igra se online, ali ne igra se od kuće, nego na jednoj lokaciji sa sudijom, sa nadzorom, sa kamerama igraju sa svojim protivnicama širom Evrope. Znači jako važno takmičenje, igra se po tempu, standardnom tempu, pravi šah, takozvani pravi šah, partije traju 4-5 sati, jedna partija, i to su naša deca koja su najbolja u Srbiji, šampioni Srbije, tako da mnogo očekujemo od ovog takmičenja. Deca iz Vojvodine su u Novom Sadu, deca iz Beograda su ovdje, imamo u Nišu 2 dece, 19 ovdje, 9 u Novom Sadu i 2 u Nišu, 30 ukupno. Mašinski fakultet ima mnogo lepih tradicija, šah je jedna od tih tradicija. Šah se ovdje igrao od uvek, od kad pamtimo. Profesor Nedeljković je nekako napravio kulminaciju tih događaja vezanih za šah. Mi ćemo kao nova uprava svakako nastaviti da podržavamo. Ovo je jedna mnogo lepa slika u ovoj sali. Sve aktivnosti od meča Univerziteta Beograda, Dalasa, turnira Vera i Srećko Nedeljković i sve druge aktivnosti koje budućemo svakako nastaviti da podržavamo. Predsjednik Šahovskog saveza Srbije Dragan Lazić i profesori Popović i Nedeljković simbolično su na 3 laptopa povukli prvi potez i time otvorili takmičenje za mlade šahiste Srbije koji sa protivnicima iz Dalasa igraju za transatlantski kup Svetozara Gligorića.